Policija je u Doboju uhapsila lice iz federalne opštine Usora čiji su inicijali FR zbog odbijanja testa na drogu, a u pretresu automobila kojim je upravljao pronađeni su marihuana, speed i ekstazi, saopšteno iz Dobojske policijske uprave. Iz policije navode da je pretres lica FR i vozila Audi kojim je upravljalo izvršen juče na osnovu naredbe Osnovnog suda u Doboju. U saopštenju je navedeno da je policija oduzela 17 grama marihuane, 4,4 grama spida, 2 tablete ekstazija i 2 džointa. Tokom pretresa vozila u kojem se nalazilo i lice AG iz Maglaja pronađeni su novac, mobilni telefon i predmeti namijenjeni za konzumiranje droge. Po komplementiranju i dokumentovanju predmeta protiv FR okružnom javnom tužilaštvu Doboj biće dostavljen izvještaj o izvršenim krivičnim djelima, neovlaštena proizvodnja i promet droge i omogućavanja uživanja droge.